Televiziji Crne Gore iz delegacije Evropske unije u Podgorici nakon 7 dana stigli su odgovori na pitanja koja smo proslijedili šefu delegacije Mitji Drobniću. Na naša pitanja, da li su zadovoljni kako MANS koristi grantove Evropske unije s obzirom na informacije da je upravo ta NVO kreator afere kupovine ličnih karata, te da li se šef delegacije Evropske komisije miješa u izborni proces u Crnoj Gori, kako je ocijenio premijer Milo Đukanović, odgovori su nam stigli mailom. Nevladina organizacija MANS nedavno je objavila najnoviji slučaj navodne kupovine ličnih karata, dostavivši snimak. Danas je objavljeno da je broj sa kojeg je nuđena lična karta u zamjenu za novac vlasništvo Vuka Maraša iz MANS-a, te da je on zbog toga i saslušan u tužilaštvu. Kako to komentarišete? Svjesni smo ovog slučaja i primili smo k znanju informacije koje je do sada MANS slao delegaciji Evropske unije kao i medijima. Mi ćemo i dalje pratiti ovaj slučaj u okviru naših redovnih aktivnosti praćenja projekata koje vodi MANS. Da li ste zadovoljni kako MANS troši grantove Evropske unije? Mi smo u bliskom kontaktu s MANS-om i konstantno pratimo implementaciju ovog projekta. Premijer Milo Đukanović kazao je u intervju televiziji Crne Gore da se šef delegacije Evropske komisije u Crnoj Gori Mitija Drobnić direktno umiješao u izborni proces izjavom o tome da li je Crna Gora trebalo da se pridruži sankcijama Rusiji, te da mu to nije prvi put. Da li ste se umiješali u izborni proces i kako komentarišete izjavu Đukanovića? Što se tiče izjave premijera Đukanovića o navodnoj umješanosti šefa delegacije Evropske unije u Crnoj Gori u aktuelnu predizbornu kampanju, želimo da vas uputimo na nedavnu izjavu portparola komesara Filea. Evropska unija, uključujući njene delegacije, se ne miješa ili ne uključuje u domaća izborna pitanja.